resorni ministar je izigrao cijeli sustav i ministar Fuchs se pokazao kao čovjek koji nema kompetencije da vodi tako zahtjevno ministarstvo kao što je ministarstvo obrazovanja. I to je jedina istina u cijelom ovom slučaju. Kolaps sustava je uzrokovalo ministarstvo. Jer da sustav funkcionira, onda bi na vrijeme unutar sustava uvidjelo se da postoje veliki problemi oko učenika i tom učeniku bi se pomoglo, kao i onda ostaloj djeci oko tog učenika. A ministar Fuchs optužuje ulicu i kaže da se neće balvan revolucijama i ostalim rješavati ovaj problem, a u stvari s time samo prebacuje odgovornost na druge, sa sebe briše prašinu, a jedini odgovoran tu je dakle sustav. A na čelu tog sustava je ministar Fuchs.